Poštovani ljubitelji fudbala, veliki pozdrav sa pomoćnog trenera gradskog stadiona u Bernama, gdje se sastoju u Kadetskoj ligi A grupe 20. kolo, fudbalski klub Berane i fudbalski klub Podgorica iz Podgorice. Da kažemo da je prvi susret Podgorica savladala Berane 2:0. Podgorica je treća na tabeli, Beranci imaju seriju dobrih rezultata. Danas je Fudbalski savez Crne Gore i komisija Beranci izgubili u Tivtu, ali neregularnost. Savladao Arsenal 4-1, ali je igrač igrao koji nije bio u protoku. Beranci osvojili velika 3 boda, 0:3. Dočekuju stare prijatelje iz Podgorice. Da kažemo, glavni sudija Ivan Vidaković iz Mojkovca, prvi pomoćnik Amir Šulović iz Pljevalja, drugi Nemanja Ralević iz Berana, delegat Admir Zejnilović iz Berana. Da kažemo i sastave. Bravo, momci, ovo usluži. Fudbalski klub Berane nastupu u sastavu. Na golu Bogdan Fatić, Peković, Vasilij Đukić, Ognjen Fatić, Maksim Đukić, Ređepagić, Luka Ramuš, Andžić, Gudović, Ščekić i Hođić. Da kažemo da je Hođić postigao 8 golova u Kadetskoj ligi prve A lige, a Luka Ramuš 6. A trener Novo Cimbaljić, kapiten kod Berana, Bogdan Fatić. Gosti Podgorica nastupu u sastavu. Jovanović, Šljukić, Duraković, Grbić, Globarević, Konjević, Račić Mladen, prvi strelac Kadetske lige 18 golova. Kažić, Đuro i Nikočević, Stamatović i Janković, kapiten Mladen Račić, trener stručnog štaba Podgorice Damir Ajković, 2 sezone vodi ovaj klub, a osvojio sa omladincima i kup Crne Gore. Zanimljiva fudbalska predstava na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Bernama. Očekujem dobru fudbalsku predstavu. Beranci imaju dobru seriju rezultata. Vidjet ćemo, Beranci su dobro pripremljeni. Danas Beranci u najjačem sastavu dočekuju ekipu Podgorice. Da danas savladamo ekipu Podgorice koje su ne savladali na njihovom terenu 2:0. Očekuje se početak utakmice, glavni delegat pravde iz Mojkovca. Doktorski, ja sam zamučio. Vidimo ovdje da imaju i navijače, roditelji iz Podgorice došli su. Ovdje će se osjećati kao da su u Podgorici. Beranci su dobri domaćini, vole fudbal. Evo glavni sudija Vidaković iz Mojkovca. Treba da da znak za početak ove utakmice. Mislim, bit će lijepa fudbalska predstava. Kod Beranaca očekujemo dobru igru i dobru fudbalsku predstavu. Kako sam kazao, kod Berana Hođić postigao 8 golova, Luka Ramu 6. Počela je utakmica između kadeta Berana i Podgorice. Kod lopte Gudović. Pogriješe Gudović. Kontra za goste. Luka Ramuš, Radilica, tu je Fatić, ponovo Ramuš, nema prekršaja. Šekić odbije loptu. Kakva fudbalska predstava na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Bernama. Kod lopte Šekić mora da vrati do golmana Fatića. Kod golmana Fatića, po mnogim, jednog od najboljih golmana ovog uzrasta u državi. Tražila ga je budućnost, fudbalski klub Berana je odbilo tu ponudu. O ne! Lopta pripada kod Jovanovića, golmana, ispucava daleko polje. Skače Andžić, lopta pripada kod Maksima Đukića. Evo kontra gostiju, igraš sa brojem 23. Nikočević, dobri Nikočević, kontra gostiju. Udarac, lopta prolazi pored gola golmana Fatića Bogdana. Bogdan Fatić, kao što sam kazao, po mnogim stručnjacima, jedan od najboljih vratara u državi. Izbija loptu daleko u polje. Skače Ređepagić. Lopta pripada kod gostima. Posjećujemo i opremu kao što ima Vardar iz Skoplja. Podgorica ima opremu kao što ima Vardar iz Skoplja. Superlekaš Makedonije. Nikočević. Ispucao loptu daleko polje.
ali lopta ne može, ne može stići igrač sa brojem 8 Grbić. Lopta pripada golmanu Bogdanu Fatiću. Dobra posjeta na pomoću terenu gradskog stadiona u Bernama. Pisak napravio, akuma. Lopta kod Fatića, ispucao daleko polje. Skače Hodžić, izgubio Dule. Evo kontra, dobri, dobri Peković ima loptu. Peković, do golmana Fatića, Bogdana. Degažirao, loše to uradio i lopta pripada gostima iz Podgorice. Lopta kod igrača sa brojem 33. Stamatović. Andjić izbija loptu van terena i pripada gostima. Kod lopte ponovo Stamatović. Na stadion upravo ulazi gospodin Nebojša Fatić. Kako sam i kazao da Berane u kadete ima jednog najboljih vratara, što bi rekao Edo Peci sa Kantride. Bogdana Fatića, golmana, tražila ga i budućnost, ali Berane tražila obeštećenje, nije mogao otići. Lopta kod Gandžića, lopta odlazi van terena. Ponovo Stamatović, mali pritisak gostuju iz Podgorice, tačnije iz Lješkog polja, to je put put Cetinja, Lješko polje sa lijeve strane. Izgubio loptu Maderačić, ponovo lopta dolazi do igrača sa brojem 4 Durakovića, kontra gostiju. Biti ovdje jedna dobra fudbalska predstava. Berane, dobar domaćin i želi da se igra fair utakmica. Evo lopta pritisak gostiju. Stamatović, ispred njega Đukić. Dobri Đukić, nema prekršaja, ali lopta pripada igračima u pravoj opremi. Peković ima loptu, Luka Rmuš. Moramo kazati, Rmuš ima loptu. Dečko koji je postigao 6 golova, a uz njega i Hodžić sa 8 golova. Dvije karike. Hodžić 8 golova, Luka Rmuš 6. Kod lopte Peković. Kaka utakmica bit će ovdje zanimljiva. Peković centrira sa lijeve strane. Skače Gudović, ali sigurna intervencija Grbića. Đukić Vasilije. Ništa danas nije i ručke, moramo da ga vodimo. Moramo da ga vodimo neđe na sardinu. I na paradajs. Fatić, Ređapagić. Na sredinu terena nema rešenja, mora da vrati loptu unazad, to je sada uradio. Do Šćekića, Šćekić ispucao, možda je to moglo biti bolje. Peković. Ognjen Fatić. Borbeni, borbeni Ognjen Fatić. Izbacio loptu van terena. Evo vidimo i prvog stratega, direktora fudbalskog kluba Berana, Slobodana Đukića. A gdje su mu saradnici? Ne znam, nema ih. Idemo dalje. Prije ovog susreta strateg Podgorice Damir Ajković imao je dosta dobro uspješnu karijeru, kazao nam je. Beranci imaju dosta igrača poznatih i talentovanih. Biće teško. Da vidimo, evo lopta kod Maksima Đukića. Kadetski reprezentativac Crne Gore. Preko 40 utakmica odigrao je Maksim Đukić u dresu reprezentacije Crne Gore. I lopta pripada golmanu gostiju Jovanoviću. Kao što sam i kazao prije početka utakmice, Beranci su 5 zaredom osvojili zaredom pobjeda. Savladali su ovdje Sutjesku 3-1. Mladost. Pa mladost. Arsenal. Pa Arsenal izgubili, ali službenim rezultatom dobili 0-3.
Bazetu u gostima, Beranci imaju kadete da se ponosi ne samo fudbalski klub, nego i grad. A grad stvara igrače i talente. Lopta pripada kod igrača gostiju iz Podgorice sa brojem 32. Nikčević, dobri Nikčević, dodao loptu kod Kažića. Ima Podgorica dobre igrače. Pomenut ćemo prvog strelca Mladena Račića. Postigao je ovaj dečko 18 golova. Zatim Kažića, Nikčevića i mnogih drugih. Evo Fatić odkada je opasnost. Evo Hođića, dobri Hođić, i dalje Hođić, ima rešenje do Đukića, to je sada uradio. Ponovo Đukić ima loptu, Hođić, dobra kombinacija. Ponovo Hođić, dva igrača ispred njega. Pogriješio Hođić i lopta pripada gostima iz Lješkog polja. Iako imaju naziv Podgorica, ali oni su iz Lješkog polja. To je put pred Cetinja sa lijeve strane. Lopta kod Pekovića. Peković. Skače Reža Pegić. Lopta kod Luke Ramuša. Dva igrača. Evo Hođić. Luka Ramuš. Da. Dobra procena Vidakovića. Slobodan udarac za Podgoricu. 32. Loptu ima Nikčević za sada, 10. minut, Nikčević za sada glavna karika gostiju. Ređa Pagić, Gudović. Brzonogi Gudović sa desne strane. Kakao to radi, fino, stabilno. Ima prekršaja, da. Vidaković svira prekršaj. Slobodan udarac za ekipu Berana. Mislim da će sada svi igrači da pojure u 16-tercu Podgorice. Evo to sada uradili. Treba da se ukaže pomoć igraču Gudoviću. Mislim da su Podgorica treća na tabeli kadetske lige A grupe. I Perane i Podgorica iduće sezone bit će članovi A grupe kadetske lige Crne Gore. Da, slobodan udarac kod lopte, reprezentativa Crne Gore Maksim Đukić. Velika gužva u 16-tercu gostiju. Maksim Đukić namestio loptu. Sudija je dao znak. Đukić centrirao. Velika gužva. Hođiću, moglo je to bolje. Prva prilika za ekipu Berana. Skače Ognjen Fatić, ima loptu. Evo i borbenoga Pekovića, koji je bio na probi u dosta crnoligaša iz Srbije. Prekršaj pravi igrač sa brojem 14, Rmuš. Kod lopte Juri igra sa brojem 32, Nikočević. Centar šut Nikočevića, skače Šćekić, otklanja opasnost. Peković. Nosi Peko. I dalje Peković. Evo je. Ajde, Luka Ramuš, dobra radilica, ima prekršaja, nema prednost, je dao dobro. Dobro je to sudio radio. Kod lopte Gudović, iza njega Reža Pegić, da ima ideju, i dalje Gudović. Gudović centrira, loše. Moglo je to biti bolje, lopta pripada golmanu gostiju iz Podgorice, Jovanoviću. Po mojoj štoperici, 12. minut, Berane 0, Podgorica 0.
Kako se mi dobio informaciju da je Grbić i Beranat, igrač Podgorice? Da li je to tačno, proverit ćemo. Ajmo sad, ajmo. Evo Anđić ima loptu, Maksim Đukić. Jače, jače. Kakav duel! Bravo, bravo, lopta pripada za Berance. Hodžić ima loptu, ima prekršaja. Da, da. Ispravna odluka glavnog delioca iz Mojkovca Vidakovića. Slobodan urac za Berane. Kod lopte Đukić i Rmuš. Da vidimo kombinacija. Da, ponovo Rmuš. Centrira Rmuš. Skače Gudović. Nije mogao doći do lopte. Tu je Ređer Pagić. Mali pritisak Beranaca za sada. Gudović. I dalje Gudović. Hodžić, Gudović, kombinacija. Ponovo Maksim Đukić. Lopta odlazi van terena. Pomoćnik kaže da lopta pripada Berancima. Pomoćnik Nemanja Ralević. Maksim Đukić to dodaje do Pekovića. Izašao golman Jovanović, uhvatio loptu bez opasnosti. Naglasi dobri sudija Nemanja Ralević. Skače Anđić. Lopta kod Đukića, dobra kontrola Đukića. I dalje Đukić, i dalje Đukić. Nema, da, da, da. Ruka u pravcu tela i slobodan udarac za Berane. Za sada dobro suđenje i odlična igra i jednog i drugog tima. Peković ima loptu. Dobri Peković. Anđić. To. Evo i ustao je strateg Berana. Novo Ciboljević kaže da se pojuri malo jače, agresivnije prema golu Jovanovića. Vidjet ćemo da će to proći. Evo Gudović izgubio loptu. Dobro i da kažemo da je Berane kadeti jedna od najboljih generacija u fudbalskom klubu Beranama. Oni su ostvarili uspeh, a vidjet ćemo da će biti to do kraja. Kod lopte Vasilije Đukić i otac mu je nosio dres Sutjeske, Rudara iz Pljevalja, Radničkog iz Niša, Slobodan Đukić. Gudović centrira. Lopta pripada kod kapitena gostiju. Anđić, Rmuš, Ređa Pagić. Prekršaj pravi igrač sa brojem 14, Rmuš. Slobodan udarac za ekipu u opremi. Osjeća me kao bivši član Jugoslavije, Varzan iz Skoplja, Podgorica. Kod lopte igra sa brojem 18. Globarević je to uradio. Rmuš. Hodžić. Ređa Pagić. Kaka ta karika. Mislim da će proraditi. Evo Fatića, Ognjena Fatića. Dobra kombinacija do Đukića. Dobro je primio. Do Pekovića. Bez ruka. Peković do, evo Hodžića. Rmuš, nije no, Hodžić ima loptu. Maksim Đukić sa lijeve strane, mora proći. Đukić i dalje Đukić, nije lopta izaša. Igramo dalje, treba da izađe čitavom. Da, da, prekršaj pravi Maksim Đukić. Kako je lijepo vidjeti ove divne, kako je lijepo vidjeti navijače iz Podgorice. Mislim da su sve roditelji, osjećaju se u gradu Beranama kako se dolikuje. Bez frke, bez incidenta. Očekuju se dobra igra. Evo Bogdan Fatić. Brzo će ovaj golman preći u budućnost. Tražila ga je Podgorička budućnost. I mislim da će to biti. Peković ima loptu. Evo Rmuš. I dalje Rmuš. Bravo, bravo, do Gudovića, dobra kombinacija, prva lopta najbolja. Gudović, Rmuš, Luka Rmuš, 6 golova postigo. I dalje Ognjen Fatić, Ređa Pegić, dobra kombinacija. Đukić, Maksim Đukić sa lijeve strane, može se trijeti, to sam uradio. Ali dobra obrana, Podgorica otklanja opasnost.
Ognjen Fatić. I dalje Fatić, ima rešenje. U poslu je Hodžića. Hodžić, udarac Ramuša i gol! Kakva akcija, kakva akcija! Kao što sam i kazao, glavna karika Hodžić Ramuš, a Ramuš postigao gol. Moja statistika kaže, ovo je sedmi pogodak ovog igrača. Kao što sam i rekao u najavi utakmice, ko bi drugi bez Luka Ramuš. Kako je ovaj dečko, da li iz gušinja Hodžić dao povratnu loptu, a Luka Ramuš natrčao i savladao sigurno golomana Ivanovića, koji je morao da vadi loptu iz gola. Moja štoperica kaže, 20. minut, Berane 1, Podgorica 0. Sedmi pogodak Luke Ramuša, a tu je i Hodžić sa 8 golova. Vidimo, plavi, idemo dalje. Šansa za goste! Gol! Kao što sam i kazao, ko bi drugi bez Mladen Račić? A ta iz Andrijevića. 19. god Račića. Idemo dalje, ajde. 19. pogodak ubojnog napadača Račića. Kako me ovaj Račić počeća na udarnu karetu Sarajeva Pašića. Ajde, nema vezi, ajde. Beranci sa centra, brza dva gola. Luka Ramuš 1-0, Račić 1-1. Hodžić ima loptu. Biće golova, biće ovde igre dobre. Luka, evo Maksim Đukić, dobra kontrola. I dalje Đukić, ima rešenje, dobro se trilo. Evo šansa! Ajmo Gudo! Joj, Gudoviću! Što bi rekao Mladen Delić sa Katride, moglo je biti 2-1 za Berane. Pa dobro, gdje je taj Masaro? Idemo dalje. 1-0 Ramuš, 1-1 Rači. Tako Andjića, dobri Andjić. Evo Luka Ramuša, nema prekršaja i dalje ima loptu. Bravo za ovu radilicu Berana s igrača sa brojem 14. Nema prekršaja, lopta kod Gudovića. I dalje Gudović. Vidimo da na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Beranama ima i dosta skauta. Došli su da vide dosta igrača iz Berana i iz Podgorice. Dobra fudbalska predstava. Beranci, kulturni navijači, a gosti još bolji. Evo Peković. Lopta odlazi van terena. Pokušao je kapiten Račić, nije uspio. I traži se pomoć igrača Berana. Dobro je to uvidio glavni dio Sparde iz Mijevo Polj, iz Mojkovca, Vidaković. Kod lopte Peković. Obe ekipe, i Berane i Podgorica, iduće sezone biće članovi A grupe kvalitete lige Crne Gore. Kod lopte Peković. Peković je bio i na probi u Vojvodini i dosta klubova iz Srbije. Kod lopte Peković. Skače Luka Ramuš, ponovo Peković. Dobri Peković za sada, dobra kontrola. Ognjen Fatić, evo Luka Ramuš. Šćekić, kontra gostiju. Ređepagić, dobra kontrola. Ramuš ima loptu. Da, prekršaj, mora biti upozorenje. Nema žutog kartona, ali mora biti upozorenje. Sljedeći put igraš sa brojem 30, ako ovo uradi, mora požuteti. Što bi rekao moj kolega Šofranac.
Morao je biti žuti karton. Kod lopte je Ognjen Fatić. Vasilije Đukić vraća do golmana Fatića Bogdana. Bogdan degažirao. Uzbije. Hođić. Za sada Hođić, dobri Hođić, Hođić. Ima rešenje Đukića slobodno, to je sada uradio. Đukić do Hođića, dobra kombinacija. Hođić ima loptu. Ređapek, kakva kombinacija. Izgubio Ređapek iz dueli, slobodan udarac za goste iz Podgorice. Vidimo i delegata koji je igrao za budućnost, za Berene, gospodina Zejnilovića. Lopta pripada kod gostiju, igrač sa poje 32, Nikčević, najviši posjed do sada ima lopte. Bravo Vasilije, ima loptu Vasilije Đukić, kao što sam ukazao, kako mu je otac bio veliki igrač. Fatić izbija loptu. Gudović. Mora je biti prekršaj, mora je biti prekršaj. Odmahno je Vidaković, fair play igrač Podgorice, izbacuje loptu van terena. Evo, prošlo je polovina i treba da se osveže jedan i drugi akter utakmice. Možemo, daleko bi. Direktore, da te poljubi, dođi. Morate da broj. Moram da ga poljubi, moram. Opa, ne guraj me. Ćao prijatelju, moj dobri. Evo vidimo da su sada i pristigli navijači Street Boysa. Kako će ona sada, kako će oni da podrže Berane? Street Boysi vole kadete. Dva brza gola, Beranci postigli dobar gol, ali mislim da je odbrana zatajila kod pogotka koji su postigli gosti iz Podgorice. Saju, ubij me za jedno. Pa recite. Imam nešto da kažem. Zmiraj kod njih. Zmiraj kod njih. Na panažu. Sjajno, sjajno. Stigao prvi. Pa recite šutu da bi je bilo lošo. Ne, ovo je za nauku. Slušaj, mi smo se družili, super. Da smo peše sve. Radi gore? Očekivali smo ovo. Se bilo super. Idemo kod Budu. Kako je lijepo vidjeti ovdje danas dosta skauta. Vidimo i Ranka Stojića sa desne strane, Isak Aruna i mnoge ljude došli su da posmatraju talente iz Podgorice, iz Berana. Lopta pripada kod gostujućih igrača. Dobra štoperska linija Podgorice. Kao što sam rekao, imao i dobrog trenera, velikog igrača koji je osvojio kup sa Podgoricom za omladince Damira Alkovića. Đukić izašao visoko, pressing prave igrači Berana. Evo, dobar i dobri Ščekić. Odbija loptu Ščekić, lopta pripada gostima. Pogledajte samo, ljubitelji fudbala, što ima fudbalski klub Berane. Ovaj objekat pozavidili bi i mnogi veliki velikani. Pomoćni teren, jedan i drugi i najbolji velikani. Pogledajte glavni stadion, pogledajte pomoćni sa veštačkom poglom i normalni. Slobodan udarac pravi Luka Rmuš. Fiksira vas takav,
Lopta pripada kod igrača iz Podgorice. Kaka oprema kao Vardara iz Skoplja. Lopta kod Ognjena Fatića. Fatić do Šćekića, dobra kombinacija. Izgubili su lopte igrači Berana. Lopta pripada kod gostujućih igrača. Da li to Šljuki sa lijeve strane? Loše se vidi, 34 Janković ima loptu. 32 Nikočević ima dosta posjeda Nikočević. Dobri Nikočević. 33 igrač Stamatović. Stamatović izgubio loptu i pripada golmanu Bogdanu Fatiću. Za sada 27. minut, Berane 1, Podgorica 0, prva kadetska liga Crne Gore. Pravi derbi 1-1. 1-0 Luka Ramuš, 1-1 Račić, 19. pogodak. Kaka utakmica, odlična. Mislim da roditelji iz Podgorice mogu biti zadovoljni. Kakav je Berane domaćin? Pravi. Pravi domaćin. A u Podgoricu kad je bilo Berane, bilo je pravi, ali idemo dalje. Lopta kod Maksima Đukića. I dalje Đukić, Luka Ramuš, dobra kombinacija, dobra kontrola. Ima ruke, ima ruke. Bila je ruka. Mora to da upozori Vidaković. Daj mu žuti, pa da, da. Sljedeći put ima žuti karton. Ima faul, ima to, dosta je, brate. Hajde. Dobra, dobra procena Vidakovića iz Mojkovca. Kod lopte je Ruka Ramuš. Evo Kožića. Šćekić. Ognjen Fatić. Kakav štoper, kakav radelica. Kožić. Izgubio loptu kontra gostiju. Kuću sam, ajde. Janković, lopta. Dobra. Ispravna odluka pomoćnika Ralevića. Bio je postavljen kako doliko je. Podigao je Ralević dobro. I loptu je uzeo kapiten Bogdan Fati. Kakav golman, kakav figura na terenu. Evo pritisak Beranaca, nemaju rešenje gosti. Mali pritisak Beranaca, kod opte Peković. Kakav Peković, dobri borbeni Peković. Ramuš. Luka Ramuš ima situaciju dobru. Nema kornera. Dobri Nikšivi. Radi. Bravo Anđeo, evo. Nema prekršaja, Luka Ramuš. I dalje udarac Ramuša i lopta dolazi preko gola. Dobar pokušaj. 31. minut. Luka Ramuš se izborio za jednu dobru situaciju. Vidio da je golman gosti izašao van peterca. Pokušao da ga lobe, a lopta prešla preko prečke. Ponovo Maksim Đukić, moramo ime pomenuti. Maksim Đukić ima loptu. Anđić, dobri Anđić. Lopta pripada dobrom golmanu Jovanoviću. Idemo dalje. Berane 1, Podgorica 1. Mali pritisak Podgoričana. Bravo Pek. Dobri Peković. Kod lopte Račić, Mlade Račić, 19. pogodak. Kakav ubojica, nema prekršaja. Peković, Luka Ramuš. Bravo. Peković ima loptu, dobra kombinacija. Evo Hođića. Hođić, dobro rešenje. Ređa Pegić. Jo, moglo je biti bolje. I dalje Ređa Pegić. Gudović ima loptu. Gudović. A lopta pripada golmanu Jovanoviću. Momci, mora malo jače, mora jače. Jovanoviću se ne žuri, treba da ispuca loptu, to je sada i uradio. Daleko u polje Bernaca, skače dobri Anđić. Nije, to je bio Šćekić.
Evo Đukića. Hajmo, idem. Bravo, bravo. Ilija. Račić. Nikočević. Za sada 35. minut. Najveće posjed ima Nikočević kod gostiju iz Podgorice. A glavna karika u bojti napadač Račić, 19. gol. Je li Slatine? Je li Račić i Slatine? Mislim da su ovo sve beranci koji nose dres Podgorice. Šansa. Skoči je dobro Šćekić, otkolio plasnost. Kod lopte je Luka Ramuš udarac, ali lak plen za najboljeg golmana u Kadetskoj ligi A grupe, Bogdana Fatića. Fatić je pojurio da ispuca loptu, kazao je svojim igračima, izađite malo. I to je uradio, ispucao loptu daleko polje. Hodžić, Gudović. Nema prekršaja, i dalje Gudović. Sada mora svirati. Joj, sudija, lopta je bila na zemlji. Gudović ima loptu, Gudović! I dalje Gudović. Udarac Ramuša, blokirala odbrana, dobro. Ponovo šansa! Dobro. Vidite jedan aplauz objektivne publike kako aplodira. Dobra prilika za Berance. Dobra fudbalska predstava. Bravo Anđe. Ognje Fati. Odlično. Pazi. Ređa Pagić do Vasilija Đukića. Ako neću početi. Pogriješio Đukić. Ne usnije uver. Ređa Pagić. Dobro do Đukića, dobra kombinacija Bernaca. Dobra kontrola. Đukić ima loptu. Vasilije, dobro. Bravo, Maksime. Nema prekršaja. Evo Pekovića. Bravo, hajde. Ponovo. Šta je ovo sada svirano, ne znamo ništa. Nema prekršaja, ali pomoćnik podigao visoko zastavicu. Ajmo, hajde plavi, imamo, hajde. Igraj, samo igraj. Čuo sam da je zajeban. Ajmo, pekicu. Jovanović, dobro građen Jovanović, golman. Lopta kod Nikočevića, kakav posjed, kakva kontrola. Jovanović. Da li je to Šljukić? Da. Lopta kod Šljukića, ne vidimo dobro. Šljukić do Jovanovića. Kad ima zapisnik, ima sve. Imamo sve. Sve je dobro. Kažić vraća loptu nazad. Nema će sam. Nikočević, dobar šanse. Evo je. Lopta kod Ognjena Fatića, dobra kontrola. Evo Maksime Đukića, preko 40 utakmica u kadetskoj reprezentaciji. Maksim Đukić. Evo vidimo iz selektora, došao je da gleda utakmicu. Vidimo ga tamo sa desne strane i selektor kadetske reprezentacije Kavaja sa saradnicima. Evo Andžića, lopta pripada kod golmana Jovanovića. Kaka fudbalska predstava na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Beranama. Da kažemo, 1-0 Berane, dobar pogodak. Sedmi, Luka Ramuš izjednačio, Račić, 19. pogodak. Evo lopta kod Ređepagića. Brže malo. I dalje Ređepagić, ima rešenje. Bravo Ređepagić, lopta u polje gostima. Da vidimo šta će uraditi do Maksima Đukića. Ima dosta Đukića u sastavu. Ramuš ima loptu. I dalje Ramuš. Ramuš. Ima prekršaja. Da, bravo, glavni sudija. Ajmo, momci. Bio je prekršaj, slobodan udarac za Berane. Kadete, udaljenost, moja procena, 23 metra. Da vidimo ko je tu kod lopte. Tu je Maksim Đukić. Tu je i Ramuš. Ovaj dečko zna da pogodi. Da li će to biti Maksim Đukić i Luka Ramuš? Vidjet ćemo ko će to uraditi. Vidjet ćemo ko će... Slobodan udarac. 22 metra.
Da vidimo šta će Maksim Đukić i Luka Ramuš da urade. Oba igrača su kod lopte. Dobra pozicija. Udaljenost dobra sudija Vidakovića. Bio je prekršaj na Ramušem. Ramuš zna da pogodi, a zna i Maksim Đukić. Da vidimo šta će biti. Da vidimo dogovor dva igrača. Šta će da urade? Kod lopte Đukić, Ramuš. Da vidimo ko će. Ramuš šutira. Lopta u živom zidu. Kod lopte je Maksim Đukić. I dalje Đukić. Još, još. Nema prekršaja. I... ruke! Da, da, da. Evo fata jednog igrača Podgorice Grč. Treba da se ukaže pomoć. Četrdeseta minuta, Berane 1, Podgorica 1. Evo kontra gostiju. Dobro iznio igraš sa brojem 18. Lobarević loptu prema Račiću. Račić nije mogao da stigne, brza je bila lopta. Lopta kod Pekovića. Dobri, dobri Peković. Skače Ramuš i lopta odlazi van terena. 42. minuta prvog polovremena. 1-1. Za sada glavni dinos pravde iz Mojkovca odličan. Dobri, dobri Andjić. Dobri, dobri Andjić. Obija loptu van terena. Lopta kod igrača sa brojem 33 Stamatovića. Ispred je Gađić i lopta pripada Berancima. Evo vidimo igrača sa brojem 32. Nikočevića postavlja dobro u svog tim da kaže da pojure prema golu. Skače Hodžić. Gudović. Luka Ramuš dobro je smirio loptu i uposlio odlično Gudovića. Dobra kontrola Ramuša prema Gudoviću. Evo Gudović je ušao u srce 16 metara. I dalje Gudović, šansa! Jo, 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 Đukiću, Maksime, moglo je to biti bolje. 43. minut, beležimo jednu dobru situaciju. Dobro je to, Luka Ramuš uposlio Gudovića. Gudović dobro centrirao, Maksim Đukić šutirao, ali odbrana na mjesto gostiju iz Podgorice. 43. minut, Berane 1, Podgorica 1. Peković, dobri Peković. Nema, nema penala. Skače Šćekić. Dobra, dobra, igraj sa jedne i druge strane. Vidimo da i sa jedne i sa druge strane, mislim da će selektor Kavaja i pomoćnik Boba Naković uvidjeti da ima i Podgorica dobre igrače i Berane. Fatić izbija loptu. Skače Luka Ramuš. Lopta do Ognjena Fatića. Ponovo Andjić. Dobri, dobri Andjić. Kod lopte Redžepegić. Borbeni Redžepegić. Evo Gudovića. Izgubio je Gudović loptu, nema prekršaja. Centar šut, bravo, bravo za igrača sa broj 3 Pekovića. Centar šut, izlazi Bogdan Fatić. Ovaj momak je imao poziv budućnosti, ali nije otišao. Golman koji zaslužuje veliku pažnju, ne mnogih klubova budućnosti, no dosta klubova iz regiona. Traži se pomoć da se ukaže igraču Beranama, da li je to sa desne strane, ne znamo koga. Vidimo i Slobodana Đukića, direktora kluba Berana, može biti zadovoljan. Ima on dobre igrače, Luku Rmuša, Hodžića, Maksima Đukića, golmana Fatića i mnoge druge. Lopta pripada kod Fatića golmana. Daleko će od to da ispuca. Mislim da hoće, to će i uradio je sada.
Glavni dilevac gleda na svoj semafor. Jako! Nik. Joj, joj, kako ovaj momak sa 32 ima posed lopte. Da vidimo ko je taj momak. Edin Nikočević. Glavna karika sa 19 golova Mladenom Račićem. Teško je raditi ovaj prenos, nemam uslova. Evo Ščekića. Nikočević, dobra kontrola, siguran na lopti, ima rešenja. Sad je u radiju, u poslu igrača sa brojem... Konjević, izgubio loptu Konjević, glavni delovac Pavde Vidaković gleda na semafor, na svoj časovnik, mislim da će osvirati kraj prvog polovremena. Skače Hodžić, borbeni Hodžić za sada. Evo po Jurija Ramuš, strelac gola, kakav divan gol Ramuša. Sedmi! Ruke! Nema ruke, idemo dalje. Lopta kod Gudovića, nema prekršaja, lopta pripada za ekipu u plavoj opremi. Kod lopte Vasilije Đukić. U poslu Gudovića, Gudović izgubio duel, tu je Ređapegić, Hodžić, da li će šutirati? Pokušao je Hodžić, blokirao neko iz odbrane gostiju, ponovo Peković i lopta pripada golmanu Jovanoviću. Mislim da je vreme isteklo, glavni delo spravde, moja štoparica kaže 45. minut u toku plus nadokada, vidjet ćemo još koliko. Fatić, bravo, bravo Fatiću, bravo Ramuš, Luka Ramuš, evo Maksima Đukića, dobra kombinacija. Sada kako da igrate u drugu, alo. Kontra gostiju, dobra kombinacija. Dobri Vasilije, Vasilije Đukić. Do Ognjena Fatića, kombinacija evo Ščekića. Đukić, Vasilije Đukić, broj 4. Lopta pripada kod sigurnog golmana Jovanovića. Dobro građeni Jovanović. Ispucao loptu daleko polje, skače Andžić, otklanja glavom loptu. Kod lopte je Maksim Đukić. I dalje je Đukić. Bravo, bravo! Ima prekršaja. A to da, bravo! Bravo, doktore! Bravo, doktore, bravo! Da, prekršaj. E sada svi igrači Berana moraju da pojure u 16-ercu gostiju. Andžić prema Gudoviću, dobro je to uputio Andžić. Vasil, jo, Đukić, izgubio loptu Đukić, kontra gostiju. I lopta odlazi van terena, a ovog momenta glavni dijelac pravde, Vidaković iz Mojkovca svira kraj prvog polovremena. Berane 1, Podgorica 1. Toliko od mene u prvih 45 minuta. Nema izmene, jel? Počelo je drugo polovrijeme. Utakmica Kadetska Liga A grupe Crne Gore, 20. kolo. Berane, Podgorica, posle prvih 45 minuta, 1-1. Bravo, bravo. Prekršaj pravi Ređapegić na igrača sa brojem 8. Grbić, Paulinan Grbić. Lopta kod igrača sa brojem 4 Durakovića. Izašao je Duraković, uposlio Lobarevića. Lobarević, udarac Lobarevića. 2-1 za Podgoricu. 46. minuta, 2-1 za Podgoricu. Dečko, nema spita.
nego kakav je trener, dobro ste i vi ste dobro. Jačno sad ovo, jačno! Ajde plavi, ajde plavi, ajde plavi, ajde momci, ajde momci. Ajmo Maksime, Luka, ajmo Hođa, ajde! Dobro je Globarani šutirao, udalio uvo, nemoći još, pati. Još, još, još! Beran Cikreću sa centra, kod Lopte Hođić. Ajde plavi, ajde plavi! Dobijamo ovo 100%. Ajmo, ajmo Gudo, ajmo Gudo, ajde! Če je komentator? Bravo, ajde, nemoj da vraćaj, ne vraćaj, ne vraćaj sako, ajde. 1-0. 1-0. Za goste iz Podgorice, Globarević. Lopta kod Jovanovića. Dobra igra Podgoričana, imaju dobre igrače. Kao što sam ih kazao, tu i Kažić, jedan od boljih igrača i prvi strela sa 19. Ajmo, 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 pravo na gol, pravo na gol! Kod Lopte Peković. Lopta pripada igraču sa brojem 3. Peković izgubio duel. Lopta kod gostiju. Eto, eto, uzmi, uzmi! Šljukić. Šljukić i dalje Šljukić. Izađi, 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 Aleksa, pričaj, Anđu, pričaj, nek izađu. Izađi, izađi gore, bre. Eto, evo, evo. Pojuri je Gudović, velik pritisak Berna. Ajde, nema ih, promaja, promaja. Izlazi Gombor Fatić. Ajde, brže, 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 ajde. Ajde, ajde. Lopta ima Andjić. Andjić izgubio loptu i prekršaj pravi Andjić. Slobodan udarac za goste iz Podgorice. Tačnije, Lješko polje, kao što bi rekli kod nas, Vinicka. To je Lješko polje, kod nas bi rekli iz Vinicke. Lopta kod gostiju. Uzmi Gudo, uzmi Gudo! Iz Lješkog polja. Bravo Luka! Bravo, bravo, bravo! I dalje Ramuš, kakav Ramuš danas igra dobro, srelazi gola za 1-0. I dalje Luka Ramuš, ima dobru prostor Ramuš. A trči Gudo! Nisu se sporazumeli Gudović i Ramuš. Turko! Ne vraćaj! Lopta pripada kod Jovanovića. Ajmo Gudo, ajmo ukreni samo, ajmo da im date gol. Eto Imro, nema dje, nema dje! Brže, brže, brže! Daj drugu loptu, bre, ima druga lopta. Lopta pripada za ekipu plavoj opremi. Daj vam loptu tu. Pomoćnik uvidio i signalizirao. Gdje su vi hvatači loptu? Evo lopta kod Vasilije Đukića. Ređepagić. Centar šut. Lopta pripada gostima. Grbić. Izbacio u tuban terena. Ređepagić ima loptu. I dalje Ređepagić. Ređepagić. Hođić udarac i nema gola. Kakva šansa za Berane i korner. Dobra šansa da se izjednači rezultat. Beranci propustio Ređepagić. Kođić u 49. minuti. Kod lopte je korner za Berane. Velika gužva u 16. u gostiju. Kod lopte je Maksim Đukić da izvede korner. Svi igrači Berana pojurili su u 16. u gostiju. Velika gužva. Maksim Đukić centrira, Hođić skače, ali lopta dolazi van terena, pripada gostima. Vrati, vrati, vrati. Mogao je Hođić da pogodi i da izjednači rezultat. Šutirao, a neko blokirao i lopta dolazi u korneru. Lopta pripada gostima iz Podgorice.
za sada dobra fudbalska predstava. Skače Andjić. Kod lopte Redžepegić. Gudović. I dalje Gudović. Ima lotu Gudović. Gudović. Udara z Gudovića. Lopta odlazi preko gola. Ej, jebe. Čekić. Stamatović. Duraković. I dalje Duraković iznio loptu, to rešio. Vasilij Đukić, dobri Vasilij Đukić prema Hodžiću. Hodžić ima rešenje. Maksim Đukić, dobri Đukić. Ima prekršaja, da. Dobar prekršaj i dobra situacija da svi igrači u plavoj opremi pojure u 16-ercu koja pripada gostima iz Podgorice. Mogu reći, to je Podgorica kao kod nas, to je Lješko polje kao kod nas Vinicka. Slobodan udar sa lijeve strane. Luka Rmuš. Luka Rmuš podigao je visoko ruku da vidimo šta će sada uraditi. Možda je ta kombinacija uigrana, nisam siguran. Kod lopte je Luka Rmuš. Vidite, ruka visoko. Dobar centar šut. Udarac. Lopta odlazi preko gola. Pripada golmanu Jovanoviću. 10. minut drugog polovremena. Gosti iz Lješkog polja. To je put Cetinja, vode jedan prema dva. Hajde plavi. Bravo Ogi. Prijavi se Janko. Evo će. Bravo. Čeki skače. Ajde Imro. Evo je. Bravo Imro, ajde. Ajmo Hodž, ajde. Kod lopte Vasilije Đukić. Evo Gudovića. Ponovo Redžepegić. Evo Gudovića. Luka Rmuš, kaka kontrola sigurno. Bravo. Lopta kod Hodžića. Nije mogao Redžepegić da stigne tu loptu. Lopta pripada golmanu Jovanoviću. Dobra utakmica na pomoćnom terenu gradskog stadiona u Bernama. Pogledajte ovu divnu publiku. Da li ovoliko ljudi prati Superligaša Crne Gore, ne bi ja to kazao. Lopta pripada gostima. Igra sa brojem 20. Konjević u postoju kapitena. Mladena Račića, izgubio Račić. Pekovi siguran. Lopta dolazi kod igrača 32 broj Nikočevića. Nikočević kod Jovanovića. Golman ispucava loptu. Ali lopta pripada kod Fatića Ognjena. To je Peković. Borbeni Peković. Maksim Đukić. Ognjen Fatić. Ajmo, ajmo, vrti. Dobra kombinacija. Ajmo, gradi. Evo Ščekića. Mora da vrati loptu do golmana Fatića Bogdana. Neka ne izlazi. Bogdan Fatić degažirao daleko u polje. Skače odbrana Podgorice. Ognjen Fatić brži, izgubio duel. Lopta kod igrača sa brojem 8. Grbića. Grbić, dobri Grbić u drugom polovremenu. Lopta kod Jovanovića. Nikočević. Kažić. Nikočević. Dobar posjed Nikočevića. Po mojoj procjeni 70% lopti imao je Nikočević. 70%. Skače Peković. Lopta kod Ognjena Fatića. Skače Hodžić, izgubio duel. Lopta pripada gostima. Bravo! Leđe! Ajde, leđe sad!
Dosta Grbić ima prostora, evo šansa za goste, udar i ofsajd, ofsajd. Mislim da je bila nedozvoljena situacija. Prije nego što je šutirao, pomoćnik podigao visoko zastavicu. Evo i prva promjena ili kod gostiju iz Podgorice. Dobro, dobro to uvidio pomoćnik. Pokazao ispravno, visoko podignuta zastavica. Evo jedna promjena kod Podgorice. Da li Tere mora napusti igru sa brojem 30? Đuro Kažić ide vani. A u igru treba da uđe, sad ćemo da pogledamo. Kostić, Andrej Kostić. Kostić igra sa brojem 6. Kostić, Kostić sa brojem 6. Bura, bura! Bravo, bravo. Fatić ima duel. I dalje Fatić. Prekršaj, prekršaj. Bravo, bravo, Ogi, bravo, Ogi. Ajmo, ajmo, ajmo ga go, ajmo Gudo, ajmo Gudo. Gudo, na go odmah, ajde. Andjić. Prema Đukiću. Da, da, nije mogao da stigne Đukić. Nema žutog kartona. Lopta izlazila van, upozorenje za Đukića. Ne može biti žuti karton, samo upozorenje. Dobri djelje spravde iz Mojkovca. Jebo po pravilima, jebo po pravila. Andjić. Luka Ramuš. Pretisak. Jovanović, golman izbucala rekolotu koja pripada Berancima. Andjić. Čekić. Ponovo Fatić. E, jebote, Bog, te jebo. Nije bila namjera i mora biti žuti karton. Broj 6, Ognjen Fatić požutio. Nema namjera. Kako je lijepo vidjeti ove navijače iz Podgorice, a ja sam bio predstavnik, kako je bilo u Podgoricu, imalo je i ružni scena. Bio sam predstavnik kluba, a nisam mogao da objavim dužnost. Sve je bilo, ali Beranci su danas pokazali kako poštuju pravila i propozicije Fudbalskog saveza. Idemo dalje. Regularna utakmica, golove regularno, ali samo ću da kažem, bio sam predstavnik na utakmici Podgorica Berane, kako je mene bilo na klupi, to samo ja znam. Lopta pripada kod igrača broj 18. Globarevića. I dalje Globarević, dobri Globarević. Strela s drugog gola. Evo kontra. Dobar centar sa lijeve strane. Kod lopte je kapiten gostujuće ekipe. Ajmo, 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 ajmo plavi, ajde! Mladen Račić izgubio duel i lopta pripada golmanu domaći. Nećete mi zameriti, a bio sam i predstavnik na toj utakmici. Tražio sam od delegata da otkloni ljude koji su bili iza klupe. A vidite danas klupu Berana i Podgorice. Nema niko. Danas je utakmica. Odlična organizacija fudbalskog kluba Berana. Lopta kod Fatića. Ispucao daleko loptu. Skače Luka Ramuš. Tu je Peković. Dobri Peković. Borbeni Đukić Maksim, lopta pripada kod Đukića. Gosti imaju prednost, vode 2-1. Postigli su brzi gol u drugom poluvremenu. Ima kornera, da, da. Ajde brže, ajde brže, ajde. Korner. Evo Jašović je u igru. Jašović je tu, omeleni Jašović. Evo sada će biti jedna velika opasnost. Igrač koji izvodi korner. Ovaj dečko zna da je pogodi iz korena. Vidjet ćemo šta će sad uraditi. Druga, druga. Kod lopte Rmuš. Velika gužba u 60-cu gostiju. Udarac Rmuša.
kao što sam kazao, Jovanović sigurno i treniše. Pritisak Bernaca. Udar Fatića, otkanja odbrana na Gostiju. Vraća. Bravo, idemo Aki! Evo kontra. Bravo, lopta kod Đukića. Dobro, utakmica. Bravo! Čekić, borbeni Čekić izbija loptu van terena. Bravo, samo tako pa neka utakmica korektna, fair. Na tribinima odlična tribina, vidimo navijače iz Podgorice mogu biti zadovoljni. A kad dođu navijači Berana, moraju ovo da kažu. Beranci kapa dolje za organizaciju. Beranci kapa dolje, stvarno. Idemo dalje. Izlaži golman Fatić. Ajde. Evo je. Lopta pripada golmanu Jovanoviću. Nikčević. Posjeća me na Perišića, igrača Hajduka iz Splita. Kaka frizura, kako djeluje dobro. Lopta pripada kod gostije. Tu je Peković, izbio loptu van terena. Druga minuta drugog polovremena. Gosti imaju prednost, vode 2-1. Đukić sa lijeve strane. Đukić. Luka Ramuš, dobra kombinacija, dobra kontrola. Nosi. Evo Ređa Pegića. Evo Vasilije Đukić ima desno Gudovića, to je uradio. Gudović ima da centrira dobro prostor. To je ostao Gudoviću. Nema korvele Gudoviću. Moglo je to biti bolje. Gudović loše uradio. Ili zavrni ili padni. Lopta pripada golmanu Jovanoviću. Dobra kombinacija Beranaca, ali loše je to uradio Gudović. Bravo, doktore! Jače malo! Obarević! Igrajte jače malo! Ređapagić ima Ramuša slobodnog, to je sada uvidio. Odlopte Ramuš, strelac prvog gola za Berane. Evo Maksime Đukića, dobra kombinacija sa lijeve strane. I dalje Maksim Đukić, ušao u šestesecu. Dobro se trilo, ali odbrana gosti otklonila opasnost. Nosi! Otvarna fudbalska predstava. Izlazi Fatić, hvata loptu. Nosi. Ognje Fatić. Aki, gde si tu? Ne žuri se golmanu Jovanoviću. Njegov tim prenos vodi 2-1. Kod lopte Jovanović ispucao daleko u polje. Ode. I zadnja lopta pripada igračima Berana u plavoj opremi. Vasilije Đukić ima loptu. Čeraj. Evo Jašovića. Ima korera. Da, igra sa 32. Za sada glavna karika, Edin Nikočević izbacuje loptu koreru. Ispravno, deluje spravde, pokazuje da je korer. E sada je velika gužva u 16-ercu Podgoričana. Iz Neškog polja ekipe. Evo Đukić ima loptu. Đukić, korer, velika gužva. Dobar centaršut. Izlazi Jovanović i boksuje. Kod lopte Rmuš.
dva igrača ispred njega. Da vidimo. Ponovo Ramuš u 16-ercu. Centar šut. Nema kornera. Dobro je Urke. Lopta pripada golmanu Jovanoviću. Moraju igrači otići malo na osveženje. Prošlo je polovina drugog polovremena. Veštačka podloga. Zahtevi propozicije su merodavni, moraju se osvežiti. A bravo, ajde, raspravljaj s njim, bravo. Da raspravljaj za mjeti. Imamo daj žuti ili na seri. Stvarno. Vidi ga, nisi mu do koljena, ajde, jedan, čut. Ma šta priča? Ajde, batali, jebote! Crveni piksi! Crveni mu daj, ajde! Dobro i fudbaleri Berana i Podgorice iduće godine biće članovi A-grupe kvalitetne lige, kadetske lige Crne Gore. To je dobro za fudbal u Crnoj Gori. Evo loptak pripada kod Bela Jovanovića. Nastavit će se. Igraće se još 22,5 minuta u drugom poluvremenu. Još neka nadoknada vremena. Bilo je dosta promjena. Ajmo plavi, Anđo, ajde malo. Kao što sam rekao, Perišićka igraš Hajduka iz Splita. Kako ofarban, dečko. Kako igra ovaj momak Nikolčević. Evo lopta pripada kod Anđića. Evo Gudovića. Odbila se lopta od Gudovića, ponovno Nikolčević. Izlazi golman Bogdan Fatić i hvata loptu. Čeraj, izađite. Bogdan Fatić išćerao komplet ekipu i degažiraće. Izađite bre, slobodno. To je sada uradio. Lopta prema Ređapagiću, to je Jašović. I dalje Jašović. Hajde, pobjeraj. Lopta pripada Berancima, mali pritisak Beranaca. Ređapagić. Tu je. Tako je bre. Hajde. Centar šut. Lopta kod Ramuša. Prekršaj pravi Peković. Nad mladim vračom. Kod lopte Anđić. Anđić se dobro zagradio i lopta odlazi u korner. Bravo konje! Bravo konje! Ajmo skoči Šljuka! Korner za goste iz Ješkog polja. Kod lopte kapiten gostiju Račić. Ajde junač, ajde daj ti gol! Jevak Račić podigao visoku ruku. Uigrana kombinacija, loše je to uradio. Nema prekršaja. Udarac, lopta vozi pored gola. Ajmo Boća, brže Boća! Kod lopte je Bogdan Fatić. Ajde momci! 25. minut drugo polovremena. Koči! Peković. Ognjen Fatić. Hvala. Upravo si ga. Peković. Maksim Đukić. Luka Ramuš. Ima prekršaja. Da, ovo je prenos glavni delo iz pravde. Morao je to biti žuti karton.
podiru ga noga u pravcu tela, ali upozorenje je dobio igrač sa brojem, da li je to 32. Nema žutog kartona. Procijenio glavni arbitar iz Mojkovca, Vidaković. Slobodan udarac, kod lopte Ugljen Fatić. Velika gužva u 16. gostiju. Fatić nabacuje loptu. Skače Vasilije Đukić. Gol, gol, gol! Kakav pogodak Vasilija Đukića! Vasilije Đukić, 2-2. Kakav to pogodak! Ajde sad, ajde sad! Ajde sad, bolci! Kako je to bilo? Ajmo, pravimo, sa lijeve strane skočio je robusti stoper Vasilije Đukić i pogodio. Berane 2, Podgorica 2. Ajde! Ne možeš da odlaziš, izađi mi se, izađi. Ej, uzmi ja kontaciju od kazne. Uzmi ja kontaciju od kazne da se otvoriš danas. A kontacija, alo. I ne možeš da odlaziš u ženu taknici, kumi tebog. Evo Ržepegića. Dobro, dobro. Ajmo Gudoviću, ima loptu, bravo Gudoviću, bravo Gudoviću. Bravo Gudoviću. I dalje Gudović, ima rešenje. I dalje Gudović. Jače, jače. Prekršaj, prekršaj. Bravo, bravo! Alo, morate jače, plavi, ajde! Bravo za delioce pravde iz Mojkovca Vidakovića! Ispravna odluka! Golovi, regularni, utakmica korektna! Lijepa 4 pogotka, 2 gosti i 2 beranci! Kod lopte Gojn Fatić, evo Gudovića! I dalje Gudović! Izgubio loptu Gudović! I napravio prekršaj! Igra, igra, ajde! Bravo, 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 ajdemo, sadjemo! Hajde, momci, ima vremena, samo jako, hajde! Kako je Vasilije Đukić skočio u srce 16 metara gostiju i savladao golmana Jovanovića. To ni otac mu nije radio. 2-2, Berane 2, Podgorica 2. Evo žali se na povredu Đukić. Glavni... Izbaci loptu! Bravo, bravo za Nikočević je izbacio loptu da se ukaže pomoć. Da li su to Grčevi? Mislim da jesu. Utakmica dobra. Ova utakmica me posjeća kao derbi Dečić, budućnost prve lige Crne Gore. Evo vidimo i Street Boyse. Ajmo da čujemo taj glas. Ajmo plavi, plavi! Arena Sport. Dobro. Šta je Valer? Treba Nikola vrati. Dani lob. Fiksi. Dani lob. Fiksi, može. Fiksi. Lopta kod Bogdana Fatića. Kao što sam i kazao u dva navrata, želi ga podgorička budućnost. Momak, figura, djelo izvanredno. Mislim da će brzo postati golman budućnosti, a traži ga i hrvatski superligaš Rijeka. Ajra Muša traži šampion Celja iz Slovenije. Evo Vasilije Đukića, pogriješio Đukić. Pritisak Beranaca. Peković izašao visoko. Skače Andžić, evo kontra gostiju. Vrati, vrati, vrati! Dobri, dobri Ognjen Fatić! Evo ga Ržepegić, i dalje Ržepegić! Gudović! I dalje Gudović u 16-tercu, pogriješe Gudović! Evo Ržepegića, dobri borbeni Ržepegić! Korna, korna! Ajde, ajde, ajde! Još jedan, ajde, momci! Ima vremena da se promijeni rezultat. 2-2. Evo, hita kornet izvede Maksim Đukić. Velika gužva u 16-tercu Podgorice. To je mesto Lješko polje, put Cetinja. Velika gužva. Kako se navijači Podgorice ovde osjećaju? Da li će uzvratiti Berancima? Vidjet ćemo. Korner!
Udarac Vasilije Đukića. I dalje Đukić. Da, da, da. Borbeni, borbeni Vasilije Đukić. Kod lopte Maksim Đukić. Danas sve Đukić do Đukića. Evo jedna promjena kod Podgorice. Trener Ralković, da vidimo koga mijenja. Jedna promjena. Ajde Luka. Da vidimo Ralković koga je promijenio. Nemamo semafor. Izašao je Janković, ušao Janketić, nemamo četvrti semafor, ali smo se snašli. Kaka utakmica, evo Pekovića, evo Ognjena Fatića, ponovo Peković. Evo, evo. Danas dobra fudbalska predstava. Bravo, ide, ide. Bravo, bravo za Šekića. Evo Gudovića, ima rešenje, brzo nogi Gudović. Daj, ima Režepegića, ima Ramuša, loše to uradio, ali izborio se kod lopte Maksim Đukić. Kakva atmosfera! Jo, jo, jo! Što bih kazao Mladen Delić sa Poljuda? Dobra fudbalska predstava, Beranci domaćini kako dolikuje. Vazda, poštovani prijatelji fudbala, dolazili u gradu Beranava. Ovaj klub postoji 100 godina. Vidite kako ljudi dočekuju navijače iz Podgorice i Berana. Evo šansa, udarac, dobri, dobri Šekić, lopta odlazi u korneru. Sada pritisak gostiju iz Podgorice. Što bi kazao moj kolega Šofranac, dobra, dobra fudbalska predstava. Da li će se Beranci ovako dočekati od navijača Podgorice, vidjet ćemo brzo. Korner za goste. Dobra utakmica. Evo pritisak. Evo Luka Ramuš izbije loptu. Kod lopte Jašović. Rezervista Jašović. Nema, nema prekršaja. Maksim Đukić. Bravo, bravo za Đukića borbenoga. Danas svaka čast za jedne i za druge momčadi. Kako se bore. Kako poštuju grb. Joj, joj, kako je to Vasilije Đukić pogodio. Da li mu je otac to vidio, ne znamo. Otac mu je igrao u Rudaru iz Pljevalja, u Radničkom iz Niša i mnogim drugim inostranim klubovima. I zadovoljan, zadovoljan je i najbolja, da. Vidimo ovdje, evo i snimatelja koji će da pokaže najstariju navijačicu, babu Ramuša Sreca Gola. Da li to kamera da će da upati? Mislim i da će. Đule, pomeri glavu malo, to je sada uradio. Vidimo i majku, 92 godine žena koja prati svog unuka. Idemo dalje. 2-2. Kako ljudi vole, to je fudbal. Lopta pripada za goste. Igraće se još 7 minuta regularnog toka. Ajmo im, bravo im, uzmi. Vrši Režepegić i pritisak. Režepegić. Nema prekršaja i lopta pripada gostima. Igraču sa brojem 3. Borbeni igrač sa brojem 3. Podgorice. Nije, nije za ovdje sam brate. Šljukić, dobri Šljukić. Šansa, bravo, bravo za Pekovića. Kaka taj Peković, borbeni Peković. Evo Gudovića, Jašović hita. Uklizava Režepegić, evo lopta kod Ramuša, dobra kontrola. Dobri pokušaj, bravo, bravo za Ramuša, igrača sa brojem 14. Dobra fudbalska predstava. Kod lopte Vasilije Đukić, kako je pogodio, kako je skočio i poravno rezultata 2-2. Režepegić i korner. E sada da vidimo, ponovo Maksim Đukić. Evo vidimo i Šekić i Anđić hitaju u srce 16 metara Podgorice. Što bi rekao Mladen Delić, nema vremena, nema vremena. Ali to je bio Radanović, ima vremena.
Korer Vasim Đukić. Đukić podigao ruku, dobro centrirao. Šansa, bravo, bravo za golmana Jovanovića. Dobri Jovanović. Ispucao loptu, skače Peković. Bravo, bravo Pekoviću. Evo Vasilije Đukić. Vasilije Đukić. Udara Đukića i brani Jovanović. Kaka uzbuđenja. Kaka utakmica. Vrati Vale, vrati Vale. Prekršaj pravi Peković. Što bi rekao komentator ove utakmice? Ova utakmica je bolja nego neke utakmice druge crnogorske fudbalske lige. Mislim da će gosti iz Podgorice večeras kada dođu kući gledati ovaj prenos. Mislim reprizu. Evo lopta pripada kod Vasilije Đukića. Šekić mora da li upozorenje. Upozorenje dobija Vasilije Đukić. Za sada suđenje dobro. Organizacija dobra. Kontra gostiju. Kapiten 26, 18-ica Globarević, centar šut, dobri Andžić, dobri Andžić. Pritisak gostiju, Globarević, Globarević i dalje Globarević. Evo, došao Luka. Evo Luka Ramuš. Evo. Kod lopte Ređapegić. Dobri danas tad nema. Ramuše. Evo Gudovića, nema ofsajda. Gudović ima šansu za pobedu. Udara s Gudovića. Dobro, dobro. Jo, jo, Gudoviću, Gudoviću. Moglo je biti bolje. Još 3 minuta po mojoj štoperici. I nadoknada vremena. Da, da, borbeni Ramuš mora požutiti. Žuti karton Ramuša. Pretrča ovaj dečko kilometre i kilometre. Danas se borio. Imao ga svuda. Postigo je gol za vodstvo Berana. Dobri, dobri Luka Ramuš. Ako na drugoj strani Ničević i Račić. Dobra fudbalska predstava. Pogledajte ovog dečka, kao što sam kazao, Perišić i Hajduka iz Splita. Evo Fatić, Ognjen Fatić, lopta dolazi van terena, pripada Berancima, žuri se Berancima. Oni su napravili jedan veliki uspeh, sačuvali se status A grupe. Peković ima loptu. Rmuš, Jašović. Idi Gudo. Evo Gudović, i dalje Gudović. Bravo, bravo, Gudović je uzao loptu. I korner. Da, da, korner. Evo vidite i stratega Nova Cimbaljevića, koji je kazao, uđimo u srce 16 metara. Kako ga ovaj snimatelj dobro uhvatio. Korner kod lopte Maksim Đukić ili Gudović. Maksim Đukić. Imamo i Fatića, pojuri je Fatić gore. Tu je Luka Ramuš, čeka na odbijenu loptu. Tu Jašović, centar šut. Nema ruke. Vasilije Đukić pogriješio. Evo kontra gostiju. Tu Peko. Tu je Peković, borbeni Peković. Nema, nema opsajda. Izlazi Bogdane. Nema gola, nema gola. Ajmo, brzo, brzo. Kakva šansa za gostiju. Ajde, dajte ga, ajde, ajde. Joj, Janketiću, mogu si se poslaviti. Janketić, rezervista, imao 100% šansu. Moja štoperica kaže, još 2 minuta regularnog toka. Vidjet ćemo kako će to biti, borbeno, agresivno. Skače Ređapegić. Evo Peković borbeni. Jedna dobra utakmica, ušla je malo u nervozu. Kod lopta pripada gostima iz Podgorice. Kod lopta igra sa brojem 4. Duraković. Niko s terena, svi su tu. Konjević. Konjević. Dobra šansa.
šansa za goste. Ponovo Janke Dić, rezervista mogao da se proslavi. Fiksi, ovo je sramota, brat. Ovaj se fudbal igra zbog vas. Stiče se utisak iz komentarskoj lože komentatora da je glavni delač pravde mogao pokazati i još jedan crveni za goste. Nije bilo ovo teška utakmica. Jedan, evo Vasilij Đukić skače. Izbija Vasilij Đukić. Ognje Fatić. Jale, mora jače, ajde, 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 jale, ajde, jale. Nosi, nosi, jale, još, jale, još, jale. Prekršaj nad Jašovićem. Moja Štopovica kaže, igra se 90 plus 2 minuta. Da vidimo, poziva pomoćnik Vidakovića. Mogao je pokazati još jedan karton gostima. Da vidimo. Nema, nema problema, pomoćnik. Sve u redu. Pozdrava. Čomo, čomo, maknemo ga, čomo. Kaka je jedna dobra prudarska predstava, ušla malo u nervozi. Znaš šta ćeš? Gore samo to malo... Prilazi kod Zenilovića Vidaković. Možda traži da se ukloni neko od navijača, vidjet ćemo šta je to. Lopta ima pripada Ognjenu Fatiću. Centrirao, igrači imaju igrača manje. Đukić ima loptu! Kod lopte igrač sa brojem 32 Nikočević. Falio se ga čitavu utakmicu. Pretrčao je dosta ovaj momak. Vasilije Đukić. Prema Maksimu Đukiću. Peković. Gosti imaju prednost, imaju igrače više. Ne. Nijedan Evo vidimo igrača sa brojem 2, Vugdelića ušao je u igru. Lopta pripada golmanu Bogdanu Patiću. Sve korektno, golovi regularni, mali incident na sredini terena, bez potrebe, u žaru borbe. Vugdelić, evo Jašović ima loptu, smirio Jašović. Vugdelić, Jašović i dalje Jašović. Ajde, ajde, ajde! Jašović, borbeni Jašović! I dalje... Nema prekršaja! Ne, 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 ne! Nema prekršaja! Nemoj Pixi, nemoj Pixi! Nema prekršaja! Bravo, bravo, sudija Vidakoviću! Nema prekršaja! Sumu, da li je to malo bila gluma? Nema prekršaja! Bravo, bravo, Vidakoviću! Gobarević, Nikčević ima loptu. Kaka utakmica sa dosta uzbuđenja. Rmuš, Luka Rmuš, dobri Rmuš. I dalje Rmuš, kakav. Bravo, bravo Luka Rmuš, i dalje Rmuš. Četiri igrača je prešao. Faul, jedan četvorica na njega, jebem te, u glavu te jebem. Nije svirao prekršaj. Peković, borbeni Peković! Jače! Jače, jale, ajde! Ajde, sad si ušao, trči malo, bre! Preti Gobarević! Ne može, ne može to biti gol, nema gola. Nema gola, lopta odlazi van terena, pripada golmanu Jovanoviću, a glavni dio nas pade, ovog momenta zvira kraj. Perane 2, Podgorica 2, A grupa Crne Gore. Čomu?